U danu kada se vlada Republike Srpske zadužuje za novih 60 miliona maraka kako bi isplatila penzije, stiže potvrda da autoput Banja Luka Gradiška ostaje autoput u ništa, jer od izgradnje mosta na Savi nema ništa, kaže šef kluba poslanika SDS-a u predstavničkom vijeću parlamentarne skupštine BiH Aleksandra Pandurević. Ipak, ovim se ne završava rasipanje budžetskog novca, jer je na kraju autoputa, koji je po izgrađenom kilometru vjerovatno najskuplji autoput u Evropi, a ispred mosta koji ne postoji, planirana izgradnja carinskog terminala. Krajem prošle godine Uprava za indirektno oporezivanje BiH sa preduzećem Niskogradnja iz Laktaša potpisala je ugovor o izgradnji tog terminala. Vrijednost tog ugovora sa Niskogradnjom je 8,4 miliona maraka. Očito je da je ranije uspostavljena praksa pljačke preko Uprave za indirektno oporezivanje i nakon odlaska Kemala Čauševića nastavljena, da su akteri isti, samo se promijenio direktor Uprave za indirektno oporezivanje. Pandurević od ministra financija Republike Srpske Zorana Tegeltije i ministra financija u savjetu ministara BiH Nikole Špirića traži da objasne na osnovu koje analize ili studije ekonomske opravdanosti su odlučili da uđu u taj posao sa Niskogradnjom iz Laktaša. Zahtjeva i da se ovaj ugovor podhitno raskine, jer radovi još uvijek nisu počeli. Dio od 8,4 miliona maraka ili možda sve već je potrošeno, jer mora se nadoknaditi predizborni trošak koji je Niskogradnja imala u kampanji SNSD-a, ali bar možemo sačuvati 15 miliona maraka koliko je planirano za drugu fazu izgradnje carinskih terminala na autoputu koji vodi u rijeku Savu, ističe Pandurević i dodaje. Budžetski novac tako izdašno dijeli partijskim firmama SNSD-a, partijskim funkcionerima. Gospodin Špirić ne vidim da je reagovao, ni gospodin Tegeltija, na ove vremenske nepogode koje su nas zadesile i pozivamo gospodina Špirića da iz budžetske rezerve Bosne i Hercegovine hitno izvoji sredstva za opštine Sokolac i Ham Pjesak kako bi se pomoglo u sanaciji ovih nepogoda koje su zadesile te opštine. Podsjećamo, autoput Banja Luka Gradiška završava se na obali Save. Vlada Republike Srpske javnost već godinama ubjeđuje da će most preko Save biti izgrađen, te da će Hrvatska finansirati polovinu od 40 miliona evra koliko je potrebno za izgradnju mosta i pristupnih puteva koji bi autoput Banja Luka Gradiška spojili sa autoputem Beograd-Zagreb. Saopštenje Evropske unije da most na Savi nije prioritet i da se sigurno neće graditi u narednih 5 godina potvrđuje da su milioni budžetskih maraka potrošeni samo zbog koristi pojedinaca i preduzeća bliskih vladajućoj strukturi. Nezvanično saznajemo da Hrvatska izgradnju mosta i sufinansiranje tih radova uslovljava utvrđivanjem državne granice sa BiH kod Kostajnice, odnosno svojim što boljim pozicioniranjem u tom procesu.